Blues. Kompanija Neste Petrol jedna je od najvećih regionalnih kompanija za promet nafte i naftnih derivata. Sa najvećim maloprodajnim lancem benzinskih pumpi u Bosni i Hercegovini pripremila je niz akcija za poljoprivredne proizvođače. Najaktuelnije je sniženje cijena ulja za poljoprivrednu mehanizaciju. Akcija sniženja cijena ulja za poljoprivrednu mehanizaciju je u toku i prvi pokazatelji govore da su poljoprivrednici prepoznali njen značaj. Naime, u posljednjih 20 dana bilježi se porast kupovine ulja rafinerije ulja Modrića za poljoprivrednu mehanizaciju jer je vrijeme sjetve, ali prvenstveno i zbog cijena koja je snižena u prosjeku za 20% za ulja Traktor M80, GD Fluid, Agromax 2G i Agromax C. Na ovaj način smo putem navedenih akcija željeli pomoći poljoprivrednim proizvođačima i umanjiti im ukupne troškove aktuelnih poljoprivrednih radova. Oko 15.000 registrovanih poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske i ove godine na Neste Petrol benzinskim stanicama mogu da kupuju jeftinije dizel gorivo. Regresirano gorivo je 60 feninga po litru, a prema odluci vlade Republike Srpske odobreno je 100 litara goriva po hektaru za ratarske i povrtarske kulture, 80 litara za voćnjake i vinograde. Akcija regresirano goriva traje od 17. marta do 31. jula za proljetne poljoprivredne radove, a od 1. septembra do 15. novembra za jesenje radove. Za ovu mjeru predviđeno je 6,5 miliona konvertibilnih maraka, što je više u odnosu na prošlu godinu i količine su veće po hektaru. Najviše benzinskih stanica širom Republike Srpske naravno ima Neste Petrol i kao i prošle godine očekujemo da će se kod njih najviše kupovati regresirano dizel gorivo. Procedura kupovine regresirane nafte je veoma jednostavna. Registrovano poljoprivredno gazdinstvo treba da preuzme, popuni i ovjeri zahtjeva u nadležnim opštinskim službama za poljoprivredu i privredu. Nakon toga, poljoprivrednik sa ovjerenim zahtjevom i ličnim dokumentom može da na pumpama Neste Petrola i drugih zvaničnih distributera preuzme gorivo. Poljoprivrednici od Neste očekuju korektan odnos, ali i da nafta i naftni derivati ne poskupljuju tokom ovih akcija. Obavit ćemo poljoprivrednu sjetvu, izaći ćemo iz ovoga proljeća, da kažem, zadovoljni, a kakva će biti godina, to nije više ni do vlade, ni do nas seljaka, to je do Boga. Neste planira da uvede i specijalne agrarne kartice koje bi poljoprivrednicima omogućile da svih 12 mjeseci u godini imaju mogućnost da kupe dizel po znatno povoljnijim uslovima. Realizacija projekta se očekuje krajem aprila. Agrarna kartica je akcija namijenjena registrovanim poljoprivrednim proizvođačima koji će na taj način kupovati dizel gorivo na benzinskim stanicama Neste Petrola sa cijenom nižom za 5 feninga po litri u odnosu na postojeću cijenu. Za razliku od regresiranog goriva, ovaj način povlaštene kupovine neće biti vremenski ograničen, a troškove razlike u cijeni snosi Neste Petrol. U Nestru poručuju da će odgovorno poslovati. Poljoprivrednici će moći da brzo i efikasno dođu do svojih količina regresiranog dizela, jer Neste Petrol ima najveću mrežu benzinskih pumpi, od kojih je dobar dio u područjima sa najviše poljoprivrednih površina.